في البدايه بنرحب بحضرتك في بلدك في مصر، وعايزين نتكلم احنا ليه موجودين النهارده في شرم الشيخ ونعرف الناس عن الاتفاقيات اللي تم توقيعها النهارده. Kao gradonačelnica trećeg po veličini grada u Srbiji predvodim jednu važnu delegaciju istaknutih privrednika i direktora aerodroma Srbije i naučno-tehnološkog parka. Naravno, tu sam sa svojim saradnicima kako bismo potpisali jedan važan protokol o saradnji između Sharm el-Sheikha i Niša iz oblasti zdravstva, nauke, turizma, obrazovanja, sporta i kulture. Sa nama su u delegaciji predstavnici opštine Soko Banja, veoma značajne banje koja se nalazi blizu Niša, kako bismo uspostavili saradnju iz oblasti turizma. I ovo je pravi način da pokažemo i kako dve lokalne zajednice u Sharm el-Sheikhu i Nišu mogu da prate politiku dva predsjednika, gospodina Sisije i gospodina Aleksandra Vučića, u nastojanju da saradnju između naše dve države nastave, prodube i da na svaki način pomognu približavanju naša dva naroda, a to činimo svi zajedno više od 100 godina. كمان من ضمن الحاجات اللي عايزين نسال حضرتك عنها التعاون، التعاون ما بين نيش وشرم الشيخ في مجالات عديده، يمكن ونتكلم دلوقتي عن التعليم. Mi ćemo narednih 5 godina koliko traje ovaj sporazum sarađivati u različitim oblastima, turizam pre svega, jako nam je važno da veliki broj Srba upravo dolazi na letovanje u Sharm el-Sheikh, ali istovremeno da vidimo da li je moguće da se uspostavi jedna direktna linija sa našeg aerodroma iz Niša do Sharm el-Sheikha i naravno tu smo da i Niš prezentujemo i predstavimo vašim ljudima, dakle ljudima koji žive u Egiptu, da nas otkrijete kao destinaciju, a tu su naravno i drugi vidovi saradnje. Naučno-tehnološki park, naš univerzitet, mogućnost studiranja vaših studenata na našem univerzitetu, na pojedinim fakultetima, dakle to su ciljevi koje ćemo mi u narednih 5 godina zajedno sprovoditi. طيب اعضاء الوفد المرافق لحضرتك هنا و delegaciji su moji najbliži saradnici resorni većnici za turizam i investicije kao i direktor kancelarije za lokalni ekonomski razvoj koja je nama kao gradu jako važna jer sve investicije upravo prolaze preko kancelarije, zatim direktor aerodroma Srbije sa sedištem u Nišu, direktor naučno-tehnološkog parka, direktor regionalne privredne komore koja pokriva 3 okruga južne Srbije i naravno tu su predstavnici opštine Soko Banja koji su deo naše delegacije s obzirom na to da se grad sprema da napravi jednu veliku turističku regiju istočne i južne Srbije. Tako je, hvala i predlažem da porazgovara se direktorom naučno-tehnološkog parka koji je zainteresovan, odnosno grad Niš je zainteresovan da vama pomogne kao gradu u uspostavljanju smart city-a, odnosno pametnog grada.